uživo iz studija M Radio Novog Sada. Javno snimanje i prenos emisije Pesmo srcem i ogre. Utorak 29. maj. Vokalna solistkinja iz Niša Nada Jovanović. Uživajte uz poznate tradicionalne i komponovane pesme u izvođenju Nade Jovanović. Učestvujte i vi u javnom snimanju emisije Pesmo srcem i ogrej u studiju M utorkom od 20 časova.